Ovim zakonom Privredna komora Srbije dobila je ovlašćenje da vodi registar profesionalnih upravnika, da izdaje i oduzima licence, kao i da utvrđuje prava i obaveze. Pre nekoliko dana donet je i pravilnik kojim se utvrđuje sistem funkcionisanja obuka za zvanje profesionalnog upravnika. Kako se navodi, u toku je realizacija prve obuke u Privrednoj komori Srbije, a u zavisnosti od interesovanja, obuke će se realizovati i u regionalnim komorama. Ono što je interesantno za ovu obuku, njom je obuhvaćeno, ona će da obuhvati 50 školskih časova, sprovešće se u roku od 7 dana i polaznici će imati prilike da steknu neka nova znanja vezano za pravne aspekte upravljanja zgradom, ekonomske, administrativne, finansijske, takođe neke bezbednosne procedure, načine komunikacije, same karakteristike zgrade, način održavanja i tako dalje. Ono što treba napomenuti jeste podatak da za ovu obuku treba da izdvojite od 25 do 30 hiljada dinara, ali i da ispunite određene uslove. Fizičko lice da bi steklo kvalifikaciju profesionalnog upravnika potrebno da ima četvorogodišnju srednju školu, da je pohađalo obuku, položilo ispit, da je steklo znači licencu, da je upisan u registar Privredne komore Srbije. Da bi bilo upisan u registar, važno da nije osuđivano, znači da nije počinilo neko krivično delo. I što je vrlo značajno, znači ova lica koja steknu licencu imaće mogućnost da rade samostalno, da obavljaju ovu delatnost ili da budu zaposleni kod preduzetnika ili drugog pravnog lica. Prema informacijama iz Regionalne privredne komore Užice, interesovanje za obuku u cilju dobijanja licence za profesionalnog upravnika iskazalo je za sada 16 lica i 3 predavača. Kako saznajemo, potrebno je najmanje 20 polaznika kako bi se obuka realizovala u našem gradu, a ne u Privrednoj komori Srbije, što bi u znatnoj meri smanjilo troškove zainteresovanih. Pozivamo kao stručna služba Regionalne privredne komore Zlatiborskog okruga da se svi zainteresovani prijave na obuku za područje svih 10 opština Zlatiborskog okruga, jer od broja polaznika će zavisiti kojom ćemo brzinom realizovati. Znači, stručna služba je sa naše strane spremna da što pre krene u realizaciju zajedno s Centrom za edukaciju Privredne komore Srbije. Profesionalni upravnik, ukoliko bude angažovan, može upravljati sa više zgrada, što daje mogućnost veće zarade, jer kako se pretpostavlja, stanari će na mesečnom nivou za ovu uslugu izdvajati od 250 do 300 dinara po jednom stanu. Ukoliko ste i vi zainteresovani da postanete upravnik jedne stambene zgrade sa licencom, onda možete da se prijavite Regionalnoj privrednoj komori u Užicu i prođete, kako je najavljeno i kako je rečeno, predviđenu obuku u trajanju od 7 dana koja podrazumeva 50 školskih časova. Nakon toga upisujete se u zvanični registar i naravno ukoliko skupština stanara jedne zgrade odluči da baš vas angažuje, vi u tom slučaju imate zaista sreće jer možete dobiti zaposlenje. A ukoliko stanari jedne stambene zgrade ne mogu da se odluče između sebe koga će postaviti za prvog čoveka svoje zgrade i koji će upravljati zgradom i voditi računa o svemu, u tom slučaju lokalna samouprava pronaći će lice koje će upravo tim stambenim objektom upravljati pod nazivom prinudni upravnik. Zakon o stanovanju i održavanju zgrada stupio je na snagu 1. januara, ali kako se još uvek donose određeni podzakonski akti, krajnji rok za njegovu primenu je godinu i po dana.